U Bijelom polju u Streljani Soku u naselju Nedakusi danas je održano prvo kolo državnog prvenstva u streljaštvu u ekipnoj pojedinačnoj konkurenciji. Ekipno najbolja ekipa vojske Crne Gore, a najbolji takmičar pojedinačno bio je Slavko Popović, također pripadnik vojske Crne Gore. Takmičari domaćeg kluba Soko osvojili su treće mjesto. Ovo je prvo kolo takmičenja, ostala će se održati u Danilovgradu, Baru i Nikšiću, saopštio nam je Zoran Bošković, predsjednik organizacionog odbora. Meni je veliko zadovoljstvo da danas boravim sa svojim kolegama, strijelcima, sportistima u suncem obasijanom Bijelom polju i da otvorimo takmičenje u streljaštvu pištoljem i revolverom velikog kalibra, tradicionalno takmičenje koje je nažalost bilo prekinuto u jednom kraćem vremenskom periodu, a koje će se na svu našu radost i obećanje kolega nastaviti u narednom periodu u 5 kola. Kao što znate, u Crnoj Gori tradicija nošenja oružja, sportsko nadmetanje je nešto što nas sve krasi. Novim zakonom o oružju i municiji upotreba naoružanja je strogo regulisana i mi želimo da ti tokovi iz ilegalnog pređu potpuno legalno i sportsko nadmetanje, što je želja svakog sportiste i strijelca da se dokaže u punom kapacitetu, posebno radeći sa svojim kolegama i u ovoj prelijepoj Streljani Soko, koja je naš danas domaćin i njeno rukovodstvo. Naravno, vidimo koliko ekipa ima iz Crne Gore, koliko takmičara, nešto o tome. Pa očekivati je danas da će biti oko 10 ekipa, a ako neko iz drugih razloga ipak ne dođe, uvažimo im to jer je krenuli smo sa sjevera prema jugu. Mi očekujemo 35 do 40 takmičara, ne znam u ovom momentu jer neki nisu došli za prijave. Naravno, streljaštvo danas u Crnoj Gori? Streljaštvo u Crnoj Gori, takozvano sportsko streljaštvo, ono nije na nivou koje je u skladu sa ostalim sportovima koji postižu vrhunske rezultate. Mi kao relativno mala populacija imamo velike rezultate u pojedinačnim sportovima. Nažalost, u streljaštvu u zadnje vrijeme nije se pojavilo mnogo dobrih strijelaca, što znači treba razvijati sportsku bazu, prije svega streljane, nabaviti adekvatno oružje, municiju, popularizati, sponzorizati sport i stvoriti objektivne uslove da se naš talenat koji je tradicionalan ispolji u punom kapacitetu.